Turske, ali ostajemo u ovoj temi o kojoj razgovaram sa Petrom Ćurčićem sa Instituta za evropske studije. Gospodine Ćurčiću, hvala vam što govorite za Euronews. Dobar dan, pozdrav i hvala vašem pozivu i hvala vam na mogućnosti da govorimo o ovoj važnoj temi za našu zemlju. Nakon ove analize u kocki, kako vi čitavate rezultate izbora u Slovačkoj? Da li je to zasićenje evropskom politikom prema Ukrajini? Da li je to uticaj Moskve? Da li je nešto treće u pitanju? Slovačko političko društvo ima jednu vrlo specifičnu dinamiku. Naime, ono u nekim segmentima dosta nalikuje na ostale istočnoevropska društva koja su navikla na određenu vrstu snažnih lidera, snažnih vođa, naravno uz veliki upliv tradicionalnih vrednosti, odnosno tradicionalnih politika, a opet sa druge strane i pojava ukrajinskog rata, jel te, nakon napada Rusije na Ukrajinu, otvorila je i pitanje pomoći. Slovačka je vrlo važan element u toj kompletnoj istočnoj politici NATO-a, dakle od Baltičkih zemalja, Poljske, Mađarske i Rumunije. Dakle, ona isto predstavlja jedan važan segment, a prethodna vlada koju je činio jedan koalicioni niz stranaka, pogotovo centra i desnog centra, je pokušala da pomogne Ukrajini slanjem starog naoružanja još iz sovjetskog perioda koje je slovačka armija imala. Međutim, čini se da je deo glasača, inače tradicionalno opredeljen za Rusiju, to je sada vrlo zanimljivo gledati u određenim istočnoevropskim zemljama taj trend stabilizacije i jačanja proruskih uticaja. Slovačko društvo je jedno od njih, što i ne treba da čudi, iako u istorijskoj perspektivi možda je Slovačka još od vreme Drugog svjetskog rata imala jednu potpuno drugu vlast koja je bila naklonjena nacizmu. Nakon 1945. do 1991. Slovačka je doživjela jednu vrstu industrializacije i razvoja koja do tada nije bila viđena, tako da je, može se reći, ovi izbori su bili jedna vrsta i generacijskog sukoba, zato što se pretpostavlja da su mlađi ljudi u urbanim sredinama poput Bratislava i Košica glasali više za naprednu Slovačku i za generalno opozicione i proevropske stranke poput Olana i drugih, dok je unutrašnjost Slovačke, pre svega, dakle, govorimo o predelu Tatra i istočnih delova, je više glasala za socijaldemokratski smer. Međutim, to je sad isto zanimljivo, jer nakon 2020. godine došlo je do sukoba unutar tog socijaldemokratskog bloka i došlo je do podvojenosti između dva nekadašnja bliska saradnika i dva premijera Slovačke, Roberta Fica i Petra Pelegrinija. Tako da, za sada se čini da je situacija veoma kompleksna, budući da je predsjednica Slovačke, koja je došla na talasu velikih protesta protiv korupcije i protiv kriminala u vlasti, Zuzana Čaputova, koja je iz progresivne Slovačke, odnosno napredne Slovačke, ona je sada jedini ostala brana tog starijeg sistema, dakle, iz perioda pre ovih izbora. Međutim, ona će najverovatnije poveriti mandat za sastav vlade Robertu Ficu, ali postavlja se otvoreno pitanje da li će Fico biti kandidat, jer postojali su određeni disonanti tonovi, pre svega u stranci Ficovog nekadašnjeg saradnika Petra Pelegrinija, koji je rekao da postoji mogućnost da ni on ni Fico ne budu u vladi. Tako da sad pitanje tih personalnih promjena koje su sada u Slovačkoj važne. Spomenuli ste da su slične tendencije primetne u mnogim istočnoevropskim zemljama. Ako tome pridodamo i nekadašnji istok Nemačke, gde je takođe desnica jača, kakvi su generalno evropski izgledi za politički horizont celog kontinenta, imajući u vidu evropske izbore sledećeg juna, kako bi mogla da, na primjer, izgleda naredna Evropska komisija? Da, to je centralno pitanje koje je važno za Evropu. Međutim, ja bih samo da napravim razliku u odnosu između alternative za Nemačku, koja ima jedan izuzetno evroskeptičan stav i stav koji neretko je kritičan prema NATO-u, ali nije stav koji bi poricao važnost NATO pakta. Naravno, alternativa je veoma složena politička organizacija i to sad treba pratiti u kom će smjeru ići. U slovačkom društvu je to malo drugačije, zato što
postoje neke strukture koje su izrazito anti-NATO i anti-zapadno orijentisane. Recimo, na pragu cenzusa od 5%, inače Slovačka ima taj naš stari cenzus od 5% za jednu stranku, a za koaliciju je to nešto više. Recimo, Slovačka republika nije ušla u parlament, iako ima izrazito anti-NATO i anti-EU stavove. U parlament Slovačke je ušla Slovačka narodna stranka koja je, može se reći, evroskeptična i smatra da bi Slovačka trebalo da izađe iz nekih organizacija poput NATO-a. Međutim, Slovačka narodna stranka, i to je sad jedan paradoks, iako na retoričkom nivou ona odražava stavove jednog dela društva, ona je neretko u prošlosti učestvovala u vladama. Inače, Slovačka je poznata po tome što ima dugu istoriju koalicionih vlada, samo je jedna vlast, čini mi se, 1991. formirana sa jednom ili dve stranke. To je bila nakon ubedljive Ficove pobede početkom prošle decenije. I takođe, što se tiče te desnice, sad je veliko pitanje, pogotovo u kontekstu evropskih izbora, da li će desni centar, koji čini nekoliko demohrišćanskih skupina, pre svega tu je tradicionalna demohrišćanska stranka koja je izrazito na pro-EU i pro-NATO pozicijama. Sa druge strane, tu je organizacija Most HID nekadašnjeg premijera Đurđe. I postavlja se pitanje da li će da oni uspeju da prodru u konzervativno telo Slovačke, zato što na ovim izborima oni nisu ostvarili željeni rezultat, iako se spominje da postoji mogućnost da demohrišćani uđu u vladu. Tu je još jedna demohrišćanska organizacija koja se u suštini spojila sa strankom koja ima izrazito antikoruptivni i ekonomsko-reformistički karakter, to je Olano, tako da čini se da je sad pitanje kako će desni centar odigrati u ovoj situaciji, jer čini se da je socijaldemokratski blok daleko tvrđi za sada. Međutim, ne treba zaboraviti da iako je Fico ostvario pobedu od jedne petine biračkog tela skoro, on nije u mogućnosti da sam formira vladu. On će morati to da uradi uz određenu podršku koalicije. Pretpostavlja se da će u Slovačkoj nova vlada imati između 3 i 4 stranke. Koje će to stranke biti? Da li će to biti Hlas Pelegrinijev, koji, za razliku od Fica, iako je deo istog bloka, on daleko ima mekši stav prema Evropskoj uniji i NATO paktu pogotovo. Postavlja se pitanje ko će biti taj treći partner. Da li će to biti demohrišćani koji su izrazito pro NATO i pro EU, ili će biti Slovačka narodna stranka. To sada naravno ostaje pitanje, ali čini se da evropski trendovi su sada nešto kritičniji. Međutim, teško je davati procene u ovom trenutku, jer od evropskih izbora ostalo znatno više od godinu dana. Do juna sledeće godine. Tako je. Hvala vam, gospodine Ćurčiću, na vremenu koje ste odvojili za naše gledalce. Petar Ćurčić sa Instituta za evropske.